Danas je u Sloveniji počelo evropsko prvenstvo u kajaku na divljim vodama, koje će trajati do 18. maja. Na prvom ovogodišnjem šampionatu učestvuje više od 100 sportista iz 15 evropskih zemalja u konkurenciji klasik i sprint. Takmičenje počinje klasikom u pojedinačnoj konkurenciji, posle čega slede nadmetanje u timskoj i master konkurenciji. Na šampionatu u Bovecu boje Srbije brane šestorica takmičara u konkurenciji kajak jednosed i kanu jednosed. U petak su na rasporedu trke u sprintu na divljim vodama, dok šampionat završava u subotu kada se veslaju finala u individualnoj i timskoj konkurenciji u sprintu na divljim vodama. Ivan 5 i druga pozicija 2 i on pol na obje baze.